naša lokalna samouprava je u periodu od 2007. do 2018. godine učestvovala u prekograničnom programu sa Bugarskom Bugarska-Srbija. Modeli partnerstva sa bugarskim opštinama su bili različiti. U periodu od 2007. do 2012. godine grad Vranje je bio partner na 4 projekta u oblasti kulture, turizma i privrede bugarskim opštinama Dupnica i Ćesterenbil. Učešće grada u tom periodu je uglavnom bilo fokusirano na partnerstvo sa bugarskim opštinama kao nosiocima projekta.